Danas je 5. maj. Moje ime je Slobodan Stanković, a vi pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i direktorka odeljenja za Zapadnu Evropu, Zapadni Balkan i Tursku u spoljnopolitičkoj službi Evropske unije Angelina Ejhorst izrazili su danas očekivanje da će dijalog Beograda i Prištine kao jedini način za rešavanje otvorenih pitanja biti uskoro nastavljen. Srpski premijer je u razgovoru sa Ejhorstovom rekao da je Srbija opredeljena za postizanje obostrano prihvatljivih rešenja o dijalogu uz punu zaštitu nacionalnih i državnih interesa Republike Srbije, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović i direktor kancelarije Vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić predali su ambasadorima zemalja Evropske unije non-paper dokument u kojem se sa zabrinutošću upozorava da javni diskurs koji poziva na nasilje u uslovima odsustva suštinskog dijaloga Beograda i Prištine i nestabilnosti u Makedoniji predstavlja ozbiljnu i otvorenu pretnju miru u jugoistočnoj Evropi. U dokumentu se apeluje na sve relevantne međunarodne aktere da osude agresivnu retoriku koja ne sumnjivo gura region Zapadnog Balkana u nove sukobe i podele. U dokumentu se poziva na nedostižan nastavak dijaloga Beograda i Prištine o normalizaciji odnosa pod pokroviteljstvom Evropske unije. Republika Srbija sa zabrinutošću upozorava da javni diskurs koji poziva na nasilje u uslovima odsustva suštinskog dijaloga Beograda i Prištine o normalizaciji odnosa, kao i u uslovima duboke etičke podeljenosti i političko-bezbedonosne nestabilnosti makedonskog društva, predstavlja ozbiljnu i otvorenu pretnju miru u jugoistočnoj Evropi, piše u tekstu u kojem se između ostalog nabrajaju izjave pojedinih albanskih političkih lidera koje se tumače kao posebno neodgovorne. Nezaposlenost u aprilu smanjena je u odnosu na mart, izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i dodao da je prošla godina završena sa rekordno niskom nezaposlenošću. Vulin je rekao da je u aprilu, prema poslednjim podacima na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, bilo 676.693 nezaposlenih, što je za 11.023 nezaposlenih, odnosno za oko 1,6% manje u odnosu na mart. On je dodao i da je prema podacima Republičkog zavoda za statistiku 2016. godina završena sa rekordno niskom nezaposlenošću, te da je u četvrtom kvartalu prošle godine nezaposlenost bila 13%, što je smanjenje za 0,8% u odnosu na treći kvartal 2016. godine. Na izborima 14. maja birači Nove Pazove biraće 21 člana Saveta mesne zajednice. Izborna komisija mesne zajednice Nova Pazova saopštila je da je listu kandidata u zakonskom roku predala koalicija Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, PUPS i Pokret socijalista, 21 kandidata i ova lista je potvrđena. Predata je i lista kandidata grupe građana za opštinu Nova Pazova sa 14 kandidata, a komisija je potvrdila 12 kandidata. Lista kandidata grupe građana izbor opština Nova Pazova Milan Turanjanin sa 21 kandidatom nije potvrđena, saopštila je izborna komisija mesne zajednice Nova Pazova. Izbori u Novoj Pazovi biće sprovedeni u 14 izbornih jedinica, a članovi saveta mesnih zajednica u svim naseljima Staropazovačke opštine biće birani po većinskom izbornom principu, što znači da će se glasati za konkretno ime i prezime. Nova odluka o kategorizaciji opštinskih puteva i ulica predstavlja samo usklađivanje sa propisima i ona neće proizvesti nove namete za građane, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Gagrica je govorio i o nadležnostima Čistoće u upravljanju i održavanju lokalnih puteva na teritoriji opštine Stara Pazova. Širom Staropazovačke opštine, ali i drugih mesta, već nekoliko godina unazad organizuju se humanitarne akcije za desetogodišnju Ivanu Đorđević i Starih Banovaca, koja je neophodna operacija na očnoj klinici u Americi kako bi se prikupio potreban novac. S istim ciljem će se i u nedelju 7. maja u hali Ranko Žeravica na Novom Beogradu organizovati humanitarni odbojkaški turnir pod nazivom Odbojka za Icu. Prikosa turnira namenjen je za operaciju kako bi se Ivani poboljšao vid, koji je počela da gubi u trećoj godini. Za operaciju na očnoj klinici u Bostonu potrebno je 90.000 dolara, a svi koji žele da pomognu mogu to da učine i slanjem SMS-a 128 na 3030. Cena poruke je 200 dinara.
Crveni krst Stara Pazova organizovao je danas tradicionalno takmičenje u pružanju prve pomoći. Učestvovalo je 11 ekipa i 7 osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Najbolja je bila ekipa škole Vena Miščević iz Belegiša koja će predstavljati Crveni krst opštine na pokrajinskom takmičenju. Do kraja maja traje konkurs Ministarstva poljoprivrede za podnošenje zahteva za subvencije po košnici pčela. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović doneo je odluku da se subvencija po košnici u 2017. godini podigne za dodatnih 20% u odnosu na prošlu 2016. godinu, što je za 44% više u odnosu na 2015. godinu i iznosiće 720 dinara. Pravo na subvenciju imaju svi pčelari koji imaju obeleženo najmanje 20 košnica, a inače trenutno je u Srbiji obeleženo oko 996.000 košnica. U ponedeljak 8. maja od 8 do 19 časova vršit će se gađanje iz pešadijskog naoružanja u zoni koja se nalazi između Nove Pazove i Novih Banovaca i južno od puta koji spaja Staru Pazovu i Stare Banovce. Vojna pošta 9858 Batajnica uputila je molbu da se do 7.30 pomenutog dana evakuiše stanovništvo i stoka iz opasnog područja i zabrani kretanje do 19.30. Za lica i stoku koja se u navedenom vremenu nađu u opasnom području neće se davati odšteta. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni stražari čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Završetak gađanja označit će se skidanjem crvenih barjaka i povlačenjem stražara. Upozorava se stanovništvo da je najstrožije zabranjeno svako prikupljanje i diranje nerasprsnutih zrna i njihovih delova, jer je to opasno po život. Pri nailasku na takva zrna svako lice je dužno da o tome odmah obavesti najbliže organe policije ili komandu 204. vazduhoplovne brigade. Vojska Srbija neće snositi odgovornost za nesrećne slučajeve koji mogu nastati diranjem nerasprsnutih zrna i njihovih delova. Svako lice koje pretrpi materijalnu štetu zbog pogodaka dostavit će odmah svoju prijavu vojnoj pošti 9858 Batajnica, a najkasnije do 10. maja. 4. utakmica finala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije za seniorke igra se u nedelju 7. maja u sportskom centru Vizura u Novom Beogradu sa početkom od 18 časova između Staropazovačkog jedinstva i Beogradske Vizure. Vizura za sada vodi sa 2-1, a ukoliko pobednici 4. utakmice budu odbojkašice jedinstva, igraće se i 5. meč 10. maja u Staroj Pazovi. U 25. kolu Srpske lige područja Vojvodine fudbaleri Omladinca će se sutra u Sremskoj Mitrovici sastati sa Radničkim. Radnički će se u Novoj Pazovi sastati sa Slogom iz Temerina, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati Vršac. U 25. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove će u nedelju igrati protiv Sofeksa u Futogu, Srema će sutra u Vojki dočekati Slogu iz Erdevika, a Podunava će u nedelju u Belegišu biti domaćin Veterniku. Jadran će u nedelju u Golubincima u 24. kolu Sremske lige igrati sa ekipom Mitrosa iz Sremske Mitrovice. Sve utakmice počinju u 16.30. Sutra suvo, sa kraćom pojavom kiše i sunčanim intervalima. Minimalna temperatura 12, najviša dnevna 23 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.